A ukratko, energetska efikasnost podrazumeva niz mera koje preduzimamo radi smanjenja potrošnje energije, a koje pritom ne narušavaju uslove rada i života. Uklanjanje prepreka za promovisanje i podršku sistemu energetskog menadžmenta u opštinama u Srbiji je važan projekat čiji je cilj da se povećaju investicije u mere energetske efikasnosti u javnim zgradama i komunalnim uslugama, kao i da bi se povećala njihova energetska i troškovna efikasnost. O tome razgovaram ovog jutra sa Majom Matejić, ona je portfolio menadžerka za energetiku u Kancelariji programa Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP-u. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li je ovaj projekat pre svega u skladu sa zakonom o energetskoj efikasnosti? Na početku da kažem da program Ujedinjenih nacija za razvoj u Srbiji sprovodi nekoliko projekata iz oblasti energetike, pa i jedan iz oblasti energetske efikasnosti, koji se odnosi na uvođenje sistema energetskog menadžmenta u javnom sektoru i lokalnim samoupravama. Konkretno ovaj projekat je u skladu sa zakonom o energetskoj efikasnosti, tačnije i pripreman je u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike da bi predstavljao direktnu podršku u sprovođenju zakona nakon što je zakon donet 2013. godine. Odgovorili ste mi već i na moje drugo pitanje, dakle kakve sve to projekte sprovodi, ali šta su glavni ciljevi ovog projekta? Dakle, da nam bar javne zgrade budu više energetski efikasne, odnosno da manje trošimo energije, bar u javnim zgradama. Znači, zakon o efikasnom korišćenju energije kao glavnu meru za sprovođenje politike energetske efikasnosti predviđa uvođenje sistema energetskog menadžmenta u sektoru industrije, u sektoru komercijalnih usluga, ali i u javnom sektoru, što znači u organima i organizacijama državne uprave, pokrajine, lokalnim samoupravama sa iznad 20.000 stanovnika, takvih je negde 90, a također i u javnim službama, znači iz sektora zdravstva, prosvete, kulture i tako dalje. Znači, cilj je da se javni sektor načini energetski efikasnijim, da se smanje troškovi iz budžeta koji se odvajaju za energiju. Naša zemlja je ucelo vrlo energetski neefikasna, odnosno energetski intenzivna, a posebno javni sektor, što opterećuje javni budžet potpuno nepotrebno i može se odgovarajućim merama smanjiti. Ima li nekih procena zapravo koliko bi nam to vratilo novca u budžet nazad ili lokalnoj samoupravi recimo? Takve procene teško dati u ovom trenutku. Koliko inače recimo jedna zgrada kada se energetski, odnosno opremi kao energetski je efikasna, koliko ona može da sačuva energije, odnosno uštede da ostvari? Zavisi dosta od same namene zgrade. Imamo zgrade koje su energetski vrlo intenzivne, recimo zgrade iz sektora zdravstva, recimo sportski objekti itd. Iskustva projekata koji su do sada sprovedeni pokazala su da uštede idu između 30 i 40%. To je posebno bitno ako se koristi neki skupi energent kao što je lož, ulje, gas, električna energija. A naravno, bitno je i s aspekta životne sredine, jer najveći deo te energije troši se kao energija za grejanje, a mi u nju dobijamo iz fosilnih goriva u najvećem broju slučajeva i to sve ima neke implikacije na zagađenje životne sredine. Sa koliko lokalnih samouprava sarađujete u Srbiji? UNDP sarađuje sa svim lokalnim samoupravama, a posebno sa onima koji su obveznici sistema energetskog menadžmenta. Pored toga imamo i specifične sporazume o saradnji sa 29 lokalnih samouprava o uvođenju sistema energetskog menadžmenta. Znači, UNDP pruža tehničku pomoć za ispunjavanje svih obaveza po zakonu. I imamo i sporazum sa dva velika grada o uvođenju informacionog sistema za energetski menadžment. I na kraju, sa 13 lokalnih samouprava imamo sporazume o donaciji, o grantovima za investicione projekte poboljšanja energetske efikasnosti u javnim zgradama. A šta zapravo znači energetski menadžment u javnom sektoru i uopšte u javnim ustanovama? Pa, energetski menadžment je sistem. Znači, naš zakon predviđa vrlo jedan ambiciozan sistem. Taj sistem je koncipiran po ugledu na japanski sistem i razvijen je uz veliku pomoć Japanske organizacije za međunarodnu saradnju. Naravno, napravljen je hibrid koji odgovara našim uslovima. To je jedan sistem različitih regulatornih, organizacionih, podsticajnih, tehničkih mera koje se sprovode na strani obveznika sistema energetskog menadžmenta. Znači, obveznik, recimo lokalne samouprave, moraju da imaju odgovarajući broj energetskih menadžera,
da rade godišnje energetske bilanse, da izveštavaju ministarstvo o tome, da podnose izveštaje o potrošnji energije, da ispunjavaju cilj uštede energije koje vlada jednom godišnje donosi, da pripremaju programe i planove energetske efikasnosti, investiraju. Jedna osoba koja će se, ili više njih, koja će se zapravo baviti o ovome što pričate, to je taj management. Tako je. Dobre. Znači, jedna ili više obaveza, ali to je čitav set aktivnosti koje ta osoba mora da sprovede i to su tehnički kompleksne aktivnosti. Naravno. Rekli smo da sarađujete sa skoro svim lokalnim samoupravama u Srbiji. Evo sada ćemo da čujemo i njihova iskustva, pa nastavljamo naš razgovor. To je bila stara, dotrela zgrada koja datira još od 1863. godine, ako se ne varam. U njoj su deca bila, nažalost, u jaknama, u školskim učionicama. Bilo je hladno. Stoga se zahvaljujem Ministarstvu rudarstva i energetike, UNDP-u. I naravno imamo i tu i mi neka naša sredstva koje smo uložili da bi škola bila energetski efikasna. Šta smo uradili? Uradili smo izolaciju, uradili smo zamene u dotrele i neefikasne stolarije. Ukupna vrednost radova je iznosi 6.938.000 dinara. Zamenjene su termoglave na svim radijatorima i postavljene su pametne, takozvane pametne pumpe u kotlarnici. Vidite sami, zgrada je sada vrlo lepa, a ono što je najbitnije, ušteda energije i toplote je povećena sigurno za nekih 30%. U opštini Raška prvi projekat vezan za energetsku efikasnost koji je realizovan, završen, jeste projekat zamene stolarije i kotlova u osnovnoj školi Sutjeska u Raški. Za ovaj projekat izdvojeno ukupno 15 miliona dinara, 6 miliona dinara je izdvojio je UNDP, ovom prilikom se zahvaljujem donatoru, 2,5 miliona došlo je iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost, a 6 miliona dinara takođe iz lokalnog budžeta. Ona dobrobit koju imamo od ovog projekta vidi se danas u školi. Uslovi u kojima deca rade, u kojima rade prosvetni radnici, neuporedivo su bolji, a o ekonomskoj isplativosti projekta da i ne govorimo. Što se tiče odliva energije, to jednostavno se ne može porediti. Dovoljno je da kažem da u pojedinim trenucima kad nije jako niska temperatura, grejanje bude uključeno od 6 do 10 ili 11 sati i da to zadovoljava potrebu za čitav dan, što znači da nova stolarija odlično radi svoj posao. Dakle, vidjeli smo to ono što ste upravo vi sada i govorili. Oko 30% je ušteda i evo, svi su zadovoljni i radi se na tome, ali imamo još jedan važan izraz, a to je ISEM ili informacioni sistem. Da. Pa, informacioni sistem za energetski menadžment je osnovni alat za energetski menadžment koji je donirao program Ujedinjenih nacija za razvoj Srbiji i on služi praktično za monitoring potrošnje i troškova za energiju, vodu i energente u javnim objektima. Kao takav, on je od izuzetne važnosti jer pruža podatke i omogućava analitiku te potrošnje. Pristup tom sistemu je preko interneta i imamo pristup praktično sve kategorije korisnika, počeo od Ministarstva rudarstva i energetike koje je zaduženo za kreiranje politike, preko lokalnih donosilaca odluka, na kraju do energetskog menadžera i krajnjih korisnika. Samo da kažem da, zahvaljujući takvom jednom sistemu, Ministarstvo rudarstva i energetike sada može da pristupi i najmanjem objektu bilo gde u Srbiji, uključujući recimo i trafostanicu i neko brojilo trafostanice za javno osvetljenje. Tako da je to jedan vrlo moćan alat i bez toga nije moguće, da kažem, sprovoditi ovakav jedan sistem. Što se tiče unosa podataka u taj sistem, on omogućava i manuelno i automatsko unošenje podataka, što je, da kažem, i dalje pravac razvoja. I imate dobru saradnju, pretpostavljam, sa lokalnim samoupravama. Zainteresovani su za ovako nešto, s obzirom na to da im i finansijski pomažete, koliko sam razumeo. Jeste. Pa znači, grant koji je prikazan ovdje u ovom vašem prilogu, on je realizovan u saradnji s Ministarstvom rudarstva i energetike i kombinovan je sa sredstvima Budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Ukupna vrednost investicije u ovih 13 projekata je bila 1,5 miliona dolara. Sa ponosom mogu da kažem da je tu realizovano čak 7
konverzija goriva na biomasu, što je isto jedan od ciljeva UNDP-a. Neki 2,6 megavata kotlova je instalirano, isto tako je bilo i konverzija na gas. Primenjene su visoko efikasne mere energetske efikasnosti sa naravno brzim povratom investicije. Hvala vam mnogo na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala.